يقول استعيذ بالله وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين صدق الله العلي الكبير. Zahvala pripada svevišnjem Allahu dželešanuhu, gospodaru svih svjetova, vladaru dana sudnjeg. Salavat i selam donosimo na Allahovog miljenika i poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, njegovu časnu porodicu, njegove uzorite ashabe, vjernike i vjernice do dana sudnjega. Amin. Cijenjena braćo u dini islamu, prije svega u ovom mubarak džumanskom danu, kako znamo iz hadisa poslanika sallallahu alaihi wasallam, postoji trenutak dove u kome kada ga poklopimo se sa tim trenutkom, naša dova se sa trenutkom uslišanja dove poklopi, Allah uzvišeni će primiti našu dovu. I ono što podsjećam i što trebamo podsjećati sebe i druge uvijek, da taj trenutak dok traje opsada, dok su naša braća u Palestini, Gazi, u Libanu, dok su pod opsadom i nasiljem, dok traje tumor Bliskog istoka, nazvan takozvanom državom Izrael, naša je vjernička dužnost da svaku našu, ono što bi rekli, najpažljiviju džumansku dovu i u ostalim trenucima kad znamo da se dova prima, da je utrošimo za našu braću u Palestini. Reći ćemo možda naše tolike dove ne znače ništa, ne dešava se ništa spektakularno tamo. Ali se dešava na dnevnom nivou mnogo čuda koja su vjerovatno nečija primljena dova. Jedno je nedavno dijete proglašeno mrtvim, stavljeno u mrtvačnicu, zamrzivač, izveli ga i njegov mali brat, oba su maloljetna, njegov mali brat primijeti da pomjera ruku i dijete je prodisalo i nastavilo život. Nakon par sati od proglašenja smrti. To je Allahova moć, to je možda sitnica, ali za toga dječaka i njegova brata, njegovu porodicu, koliko je njih ostalo, to je veliko i to naše možda ta mala, kratka dova, za njih je sve u životu. I zato ih nemojmo zaboraviti u dovi. Allah uzvišeni u Kur'anu Kerimu u ajetu proučenom u hutbi kaže وَمَا مِنْ دَابَّةٍ فِي الْأَرْضِ إِلَّا عَلَى اللَّهِ رِزْقُهَا. I nema ni jednog živog bića na zemlji, a da ga Allah ne hrani, da mu Allah ne daje nafaku. وَيَعْلَمُ مُسْتَقَرَّهَا. I zna njegovo utočište, zna gdje živi, gdje se sklanja, gdje boravi. وَمُسْتَوْدَعَهَا. I zna odakle će se oprostiti sa ovoga svijeta, odakle će otići sa ovog svijeta. Kullun fi kitabim mubin. I sve to je u knjizi jasnoj. Ne mislimo da svačija nafaka je knjiga jasna u Kur'anu Kerimu, pa je svačija nafaka navedena tu količinski i brojkom, već u knjizi sudbine kojoj je Allah dželešanuhu dao da se naredio da se zapiše sudbina svega. Tu je svako živo biće, ne svako misleće biće, već sve što živi i dušu nosi, Allah je naredio da mu se zapiše nafaka. A ono što je još potvrdio, ala Allahi rizquha. Allah ga hrani, njegova opskrba je Allahova dželešanuhu dužnost svome robu. I onda nemojmo da brinemo za nafaku kad Allah dželešanuhu kaže da je garantovao nafaku svakom stvorenju. Ali brinimo o svojim željama, da li su one predimenzionirane u odnosu na ono što mi činimo, ono što nam treba. Problem čovjeka 21. vijeka, problem čovjeka današnjice je što su njegove želje mnogo desetinama puta veće od njegovih potreba. Kako kaže vjerodostojan hadis, da mu daš dolinu zlata, rekao bi daj još jednu. Da mu daš još jednu, daj i dalje. A neće, kaže, čovjekovu unutrinu, njegovu pohlepu neće nasititi ili zasititi ništa osim zemlja. Tek kad mu zemlja napuni usta, biće svjestan da mu nije trebala ni dolina ni dvije. No ono što pojede danas i ono što obuče danas. Za sjutra Allah nam ne traži ibadet jutrašnji danas,
a mi tražimo od njega nafaku sjutrašnju i za godinu unaprijed. To su te naše predimenzionirane želje. Okreneš se, osvrneš se iza sebe, vidiš šta je sve Allah dao do sad. I što da brineš od sad šta će biti kad niko drugi do on uzvišeni ne daje nafaku. I uvijek ponavljamo, ta nafaka ne mora da budu milioni. Ta nafaka ne moraju da budu dvorci. To ne mora da bude svjetska slava. Dobar čovjek, vjernik, brat musliman i prijatelj je veća nafaka od armije tapšača, onih koji su takozvani spontani aplauz, koji su uvijek tu da aplaudiraju kad iza toga ima nešto. I kao što je dobar čovjek i dobar vjernik, dobar prijatelj, velika nafaka, tako i greške u životu ili životne greške. Nekad životna greška nije situacija, nego čovjek. Staneš u loše društvo i taj čovjek bude tvoja životna greška. Pa se kloniš tih izbora i Allah dželešanuhu ti otvara puteve tvoje nafake zbog pravih izbora, zbog pravog okruženja, zbog pravih ljudi pored kojih si. Ne možeš da si u halki kafanskog stola, da se oko tebe lije i proliva alkohol i da pitaš što Allah dželešanuhu ne da nafaku koju čeka. Da si u safu, da je tvoja linija prava i tvoje društvo pravo kako treba. Slomile bi se barijere pred nafakom koju čekaš. Ali prosto čekamo je na pogrešnom mjestu. Čekamo svoju nafaku vrlo često na pogrešnom mjestu. Da je bereket jedan od najvećih pratilaca nafake, govori poslanik sallallahu alejhi ve sellem njegovom životnom praksom u predaji koju bilježi imam Taberani. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem jedne prilike izašao iz kuće sa 8 dirhema. 8 dirhema u džepu. Pošao na pijacu da kupi sebi džubu, ogrtač, i kaže, sretne jednu sluškinju na pijaci kako plače, upita je šta je. Kaže, moji vlasnici su me poslali da kupim to i to sa pijace. Kaže, dali su mi 4 dirhema, ja sam ih izgubila. Plašim se da me ne budu tukli ako se vratim. Ne smijem da im se vratim. Milost svjetovima, poslanik sallallahu alejhi ve sellem od onih 8 dirhema izbroji 4 i daju joj da kupi to za šta su je poslali. Ide dalje, kupio sebi ogrtač za 2 dirhema ili za 4, 2 su predaje. Za ostatak kupio ogrtač. Kaže, naiđe neki starac siroma. Ima li ko da me ogrne, da me obuče? Kaže, poslanik sallallahu alejhi ve sellem skida svoj ogrtač, taj tek kupljeni, taj novi. Mate, ljudi danas ne želi da da nešto kupio, ne, to nosim samo ja, to je marka, to je brend. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, Allahu najdraže stvorenje, skine sa sebe svoje džube i ogrne tog siromaha i krene dalje. Ponovo sreće onu sluškinju i zatekne kako plače. Šta je bilo? Jesi li kupila? Kaže, jesam, ali sam mnogo zakasnila i opet se plašim ako se vratim, sad će me izbiti što sam kasnila. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kreni ti, ja ću za tobom. Kreni do tvojih vlasnika. Dođe do kuće, ljudi nisu bili tu, u kući su samo žene. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem naziva selam ispred vrata. Kaže, niko se ne odaziva, a čuju, kako kaže predaja, prepoznali su ga od prvog selama. Ćute. Naziva selam još jednom, niko ne odgovara selam. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem malo povisi glas 3. put. Kaže 3. put, wa alejkumus selam ja Rasulallah. Allahov poslaniče, alejkumus selam. Pa kaže, zar niste čuli moj selam od 1. put? Kaže, čule smo, Allahov poslaniče. Ali nismo odgovorili, jer smo željeli da nam više puta nazoveš selam. Da ovoj kući dođe bereket tvoga selama. Zamislite kuću pred čijim vratima stoji poslanik sallallahu alejhi ve sellem i naziva selam. Voliš prosto da se to ponovi. Da čuju još koji put. Kaže, ova sluškinja je zakasnila. On ne kaže izgubila pare pa ja dao, pa halalo su dao ja. Nego kaže, ona je zakasnila.
hoćete li da primite moje zagovorništvo za nju? Hoćete li zbog mene da joj oprostite? Kažu te žene, njene vlasnice, Allahov poslaniče, zbog tebe joj praštamo, a dajemo joj slobodu radi Allaha. Zbog tebe, za tvoj hatar, što bi mi rekli, oprostili smo joj, a zbog Allaha dželešanu, želeći Allahovo zadovoljstvo, mi joj dajemo slobodu. Ona više nije robinja, dajemo joj slobodu. Pa se poslanik sallallahu alejhi ve sellem okrene odatle, krene i kaže onako kao sam za sebe, kaže ma ra'aytu darahima anfa min hazihi samanije. Kaže nisam vidio, ili u drugoj predaji a'zamu barakatan, nisam vidio 8 dirhema sa više bereketa od ovih 8. Faqad amana Allahu biha khaifan. Allah je sa ovih 8 dirhema, kaže, zaštitio straha ovu robinju koja se plašila. Wakasa biha ariyan. I obukao je neodjevenog, onog siromaha. Wa a'taqa biha raqaba. I Allah je sa ovih nekoliko dirhema, kaže, oslobodio ropstva, dao slobodu ženi. Dakle, 1/8, reci danas 1/10, nekad može da uradi više nego 1000. Ali kad ideš iskreno, pravo, kako treba, na pravom putu, u ime Allaha dželešanu, želeći Allahovo zadovoljstvo. Očistiš svoj ambijent gdje živiš, očistiš svoje misli iskrenošću i sve samo radi Allaha dželešanu. Ovo nas i obavezuje da, brinući za nafaku, ona nas prati kao što nas prati smrt. Ona će nas naći kao što će nas naći smrt. I najviše nevolja u životu čovjeka se desi onda kad je previše strahova u njegovoj glavi. Neki strahovi ubiju čovjeka, a većina njih se ne ostvari u životu. Većina onoga čega se čovjek plaši ne desi se u životu. Ali desi se ono što Evropa zove stres, nagomilani strahovi koji znaju da pređu u bolest i od kojih čovjek strada. A kod Allaha dželešanhu mu sigurnost. Nafaka će doći. Ti se namjesti kako treba da je čekaš. Na Allaha se osloni i radi u ime Allaha dželešanu. I u ljudima prepoznaj dobro i to im dobro izjasni, odnosno iskaži, pokaži njihovo dobro, a nemoj po površini. Danas patimo, muslimanski ummet se raspravlja na površini. Površinski se raspravlja. Neko je nešto rekao, šta to znači? Zašto je to rekao? Osudili smo čovjeka za jednu rečenicu, nismo saslušali drugu. Da smo čuli drugu, bi ga pohvalili. Ali nam je bila dosta jedna ta da ga osudimo. Da se lišimo te površnosti, naćemo mnogo dobra u muslimanima i muslimankama ovoga ummeta. I dobit ćemo da i u nama naše riječi, naše postupke, da ih ne tumače drugi, naši braće i sestre, da ih ne tumače površno. Samo nešto ono površinski, a u dubini nije niko zašao da vidi šta je. Kaže se, imam Šafija, rahmetullahi alejhi, se razbolio. Kaže, došla jedna žena da ga obiđe. I od edeba, od bontona, posjete bolesnika je da pored njega ne jedeš, da ne sjediš čitav dan, jer kaže, bolesnik ima halove, ima stanja, možda mu nešto treba, pa se stidi zbog onih koji su tu. Uputi dovu Allahu za njega, reci mu la ba'sa tahurun inša Allah, reci ništa, ne mari ni habera, što bi rekli, čist od grijeha ako Bog da, i pomeni, toliko i toliko je ljudi bilo koji su bili od toga bolesni i ozdravili, evo ih zdravi i čitavi. Tih par rečenica uputiš dovu i odeš. I tako je ova žena kod Šafije došla, nekolike riječi i kaže es'elullaha en yušfijeke. A imam Šafija se nasmije, jer ovdje je greška. Es'elullaha en yušfijeke znači molim Allaha da te upropasti. A samo jedno slovo mijenja značenje. Es'elullaha en ješfijeke.
Pa kaže imam Šafija, Allahumma amilni bi qalbiha la bi lisaniha. Allahu moj, postupi prema meni po njenome srcu, a ne po njenom jeziku. Ona je u jeziku pogriješila, ali daj mi ono što je srcem htjela. Daj mi njenu dovu. To koliko kod nas da kažemo danas, kad neko piše poruku i da ti napiše Allah te nagradio, ono ode Allah te nagradio i ti sad misliš, površno je da kažeš vidi psuje me, a dubinski Allahu daj ono što je u srcu, a ne ono što su prsti ili jezik pogriješili. Dakle, jedni prema drugima bježimo od površnosti, tražimo dobro iza svake riječi, djela i postupka brata muslimana, sestre muslimanke i ne brinimo za nafaku kod Allaha dželešanuhu, ona nije u brojnosti, ona je u bereketu i molimo Allaha dželešanuhu da nam da bereket. Obzirom da je prva džuma u mjesecu, podsjećam na običaj većine naših džemata, pa i ovoga, da se organizuje sergija, da se materijalno pomogne rad ove džamije, ovoga džemata, onoliko koliko možemo da damo, neka to, jel to 8, jel to 10, kako je ova predaja govorila, da bude, ako Bog da, nečije nekoliko ili neznatno kod Allaha dželešanuhu bereketno, kao što je ovih 8 dirhema i oslobodilo roba i obuklo čovjeka i spasilo, ono što kažu, od ćuteka. Molimo Allaha dželešanuhu da nas učini istinski dostojnim njegovim robovima, dostojnim milosti njegove. Molimo Allaha dželešanuhu da spusti sigurnost na one koji su ugroženi, na one koji pate. Molimo Allaha dželešanuhu da nas sačuva svake nevolje i nesreće. Molimo Allaha dželešanuhu da nas uputi i vodi pravim putem. Amin. ألا إن أحسن الكلام وأبلغ النظام كلام الله الملك العزيز العلام كما قال الله